Dobroveče, pratite aktuelno u Doboju. Grad Doboj, Sekretarijat za raseljena lica i migracije Republike Srpske, Fond za povratak i Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH potpisali su ugovor o realizaciji 5 projekata, čija je vrijednost veća od 120.000 maraka. Projekti imaju za cilj unapređenje infrastrukture. Jedan od 5 infrastrukturnih projekata koji će zajednički realizovati grad Doboj i Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH jeste uređenje parkinga ispred Dobojske medicinske škole koju pohađa oko 600 učenika. Očekuju da će parking zasijati u novom ruhu za oko mjesec dana. Potreba i tekako postoji. Mi smo sada postavili i rampu kako bi naši učenici bili bezbjedni. I sa ovim, kažem, asfaltiranjem mi smo zaokružili kompleks oko naše dvorane ispred medicinske škole. Osim ovog projekta, asfaltiraće se i putevi u 4 povratničke mjesne zajednice Plane, Miljkova, Čevalije i Sjedina. Prijenos projekata je veća od 120.000 konvertibilnih maraka. Grad Doboj će u što kraćem roku ići u raspisivanje javnog poziva, to je tendera, i realizati ovaj projekat na dobrobit svih ljudi koji su aplicirali ka ministarstvu za izbjegla je raseljena lica Bosne i Hercegovine. Grad Doboj u odnosu na druge općine i gradove u Bosni i Hercegovini je vodi zato što on na svaku marku koju daje ministarstvo daje grad Doboj marku, i mi imamo implementaciju u Ministarstvu ljudska prava. Prošle godine sam ja uštedio u svom ministarstvu 260.000 maraka da saniramo 52 kuće u grad Doboj po 5.000 maraka, i na ti 5.000 maraka grad Doboj je dao još po 5.000 maraka za svakog korisnika. Ugovori za realizaciju ovih 5 projekata su potpisani. Fond za povratak BiH jedan je od potpisnika. Fond je finansijski implementator sporazuma, odnosno projekata, u dijelu sredstava koje je odobrila Komisija za izbjegla i raseljena lica Bosne i Hercegovine. Sredstva postoje, obezbijeđena su, grad Doboj implementira same projekte, i onog trenutka kada projekti budu realizovani, kada nadzorni organi i svi ostali monitori potpišu da su poslovi pravovremeno i kvalitetno završeni, fond će svoj dio financijskih obaveza izvršiti istog trena. Potvrdili su učesnici sastanka ovom prilikom da je sve spremno i za preseljenje korisnika iz alternativnog smještaja koji se nalazi u objektu doma penzionera u novo izgrađenu zgradu sa 134 stambene jedinice u Dobojskom naselju Bare. Ljudi su tu preko 20 godina, znate, i sad kad treba izaći iz nečega, oni su kako tako imali sigurnost u domu penzionera, jer je vlada Republike Srpske i grad Doboj su im plaćali sve. Od režija, od svega, od smještaja, tako da sad moraju na jedan način biti svoji na svome, i tu je došlo do određenih, da kažem, tehnički. Evo sad je gradonačelnik im objasnio: gospodo moja draga, ima imenovan upravitelj, izvolite danas po ključeve, danas u selte. Oni su mogli prije mjesec dana javiti se upravniku, potpisati, da kažem, ugovor, rješenje, i naravno oni imaju ključeve od svojih stanova. U njihove stanove niti ko može ući, znači oni su njih dobili, tačno numerisani, po strukturi, da kažem, ljudi koji koriste taj alternativni smještaj, gdje je jedan član dobio, znači, manji stan, gdje je višečlana porodica veći stan, tako da svako ima određen svoj stan koji je u potpunosti opremljen. Najavili su nastavak dobre saradnje Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH i grada Doboja. Već je dogovorena i kupovina 7 električnih kolica za djecu sa smetnjama u razvoju sa područja ove lokalne zajednice. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom mjeseca augusta. Rečeno je ovo na redovnoj preskonferenciji za novinare Dobojske policije. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj tokom mjeseca avgusta evidentirano je 89 krivičnih djela, što je za 21% više u poređenju sa istim mjesecom 2023. godine. Tokom 8. mjeseca evidentirano je 68 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta. Najzastupljeniji oblik krivičnih djela opšte kriminaliteta bila su krivična djela protiv imovine. Koeficijent ukupne rasvjetljenosti ovih krivičnih dijela iznosi 84,2%. Kada je u pitanju struktura izvršenih krivičnih dijela protiv imovine, evidentirana su 3 krivična dijela krađe, a u istom mjesecu prethodne godine evidentirano je 5 krivičnih dijela krađe, smanjenje za 40%. Također evidentirana su i rasvjetljena 3 krivična dijela teške krađe, u istom mjesecu prethodne godine evidentirana su 2 krivična dijela teške krađe.
U mjesecu avgustu imali smo evidentirano jedno krivično djelo razbojništvo kao i u istom mjesecu prethodne godine. Tokom avgusta dogodile su se 92 saobraćajke u kojima nije bilo poginulih lica. Teže je povrijeđeno 5 lica, a lakše povrede zadobilo je 32 lica. Neprilagođena brzina i vožnja pod dejstvom alkohola najčešći su uzročnici saobraćajnih nezgoda. Policijski službenici Policijske uprave Doboj tokom mjeseca avgusta izvršili su kontrolu 2910 vozila. I saobraćaj isključeno 47 vozila, isključeno 339 vozača, a najčešći uzrok isključenja vozača i saobraćaja je naravno vožnja pod utjecajem alkohola ili opojnih droga. Tokom mjeseca avgusta 2024. godine policijski službenici Policijske uprave Doboj lišili su slobode 65 lica koji su učestvovali u saobraćaju, koji su kršili prekršaje bezbjednosti saobraćaja, odnosno bili pod dejstvom alkohola ili opojnih droga. U toku je predizborna kampanja koja će trajiti sve do održavanja lokalnih izbora 6. oktobra. U navedenom periodu policijski službenici i Policijske uprave Doboj bit će angažovani na svim javnim skupovima na području Doboja, Teslića, Dervinte i Petrova, kao i na dan izbora. Na području policijske uprave ukupno će biti 320 biračkih mjesta, a sam Doboj ima 106 redovnih biračkih mjesta koje će obezbeđivati policijski službenici neposredno nakon distribucije osjetljivog biračkog materijala na ta biračka mjesta i obezbeđenje i prisutu policijskih službenika na biračkim mjestima će trajati sve do skupljanja, odnosno transporta tog osjetljivog biračkog materijala nakon završenih izbora, transporta do sjedišta Gradske izborne komisije. Nakon toga što materijal bude spakovan i otpremljen u CIK, tu prestaju naše mjere obezbeđenja kada su pitanje izbori. U toku je kampanja Zaštitimo djecu u saobraćaju, u sklopu koje će u narednom periodu policijski službenici Policijske uprave Doboj održati predavanje u osnovnim školama o poznavanju saobraćajnih pravila i bezbjednog učestvovanja u saobraćaju. Toliko za ovo sedmično izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večera uz Radio Televiziju Doboj.